Ajde, gore. Ajde tamo. Tamo, nemoj tu na travu. Bravo. Ajde gore pa se vrati. Dobro, ajde vam. Ma bravo. Eto ga, vidiš. Naučila si. Op, dobro, super. Super ti ispalo. Super. Jesam i ogrebala. Nisi, ajde. Ajde, bravo. Super ti ispalo, lijepo si pala, nisi ružno pala, ajde. Bravo, ajde. E, znaš šta ćemo? Sad ćemo